Na kraju ista pripada gostima. Anan za Flajtera koji trči, napada taj prostor. Flajter, šanse za OFK Beograd i nema gola. 14. minut utakmice. Pritiskaju gosti sve žešće. Cvetković i Mituljikić. Paločević ponovo sa desne strane iskosa. Preti, ali intervencija braća. Još jedna u nizu. I dalje 0-0. Čekamo njegov centaršut. Davidović to je učinio. Na kraju reakcija Đermanovića, pa onda Luković se namešta, vraća Davidoviću, dobar prijem, Davidović, dobar centaršut, evo šanse za Kojčića i gol. 1-0, vodi Tekstilac, 26. minut meča, Kojčić se raduje, trči tamo ka svojim saigračima sa rezervne klupe, dakle Nemanja Kojčić dovodi svoj tim u vojstvo od 1-0. Eto, prva prava ozbiljna šansa pred golom ekipe OFK Beograda, pred golom Balše Popovića i na kraju Marčić brži od Ada. Sada Đermanović, jedna dubinska lopta, zastavica je dole. Cvetković, Flajter, šanse za goste, lopta je u mreži, ali uzalud. Dakle, ostaje dalje 1-0. Napad ekipe OFK Beograda završen time što je pomoćnik Nikola Obradović. Zekić traži Ilića, međutim zatvara tu stranu Mituljikić. Ilić vraća do Marjanovića, ovaj sada pod pritiskom, krenuo je tamo, čini mi se, Cvetković i sada nalet preko Flajtera i dalje zastavica dole. Flajter, šanse za gostujući tim, ali Brać ponovo interveniše za svaki slučaj, jer je još jednom Nikola greši Ado, ali ispravlja svoju grešku vezista gostujućeg sastava. Sada Marko Gobeljić tražio je tamo Flajtera, ali je ipak na liniji pasa bio Miljan Ilić, ali za kratko evo šanse za goste ponovo. Mituljikić u naletu, pao je tamo Marjanović, takođe i Brać je bio krenuo sudar sa Mituljikićem i na kraju su sva trojica završila na travi. 41. minut meča. Putiti centaršut po svemu sudeći. Centaršut, dobro je to učinio. Evo šanse za domaćina. Marjanović, Davidović, novi centaršut. Evo šanse za Kojčića. Još jedna situacija vredna pomena, ali interveniše Balša Popović. Prednost posle prvog dela meča i vidjet ćemo šta će biti u nastavku ovog duela. Težak posao za favorita na papiru za ekipu OFK Beograda. Očekujemo dakle za Aris iz Limassola, pa onda za Torpedo Kutaisi iz Gruzije, tako dalje. Šanse za gostujući tim. Cvetković je bio u naletu, ali ponovo intervencija Bojana Braća. Daje znak Cvetković, tu je prišao Mituljikić, ipak centaršut, evo šanse za, bio je to Ado, pa onda Paločević se snašao, ponovo Paločević, Ado, velika šansa za OFK Beograd i na kraju lopta nije završila u mreži. Na semaforu Paločević, sjajna asistencija, Ado grudima, Flajter. Popović ponovo šalje dubinsku loptu i ponovo gađa Flajtera. Marjanović interveniše glavom, Cvetković spušta loptu, tu je Ado se namešta, pokušaj sa distance. Protimac ekipe iz Odžaka, bivši igrač Timoka, centaršut, evo šanse i 2-0. 2-0 za Tekstilac. 68. minut meča, to je sada već ubedljivija prednost domaćeg tima. Balša Popović ništa nije mogao nakon ovog gola koji je postigao tamo je bio Vukičević, pa onda Knežević, Stanojlović, namješta se na desnu nogu, dobar pokušaj sa leve strane iskosa, ali Brać na visini zadatka. Ponovo dobra intervencija čuvara mreže, a prošao mlađa kategorija radnika iz Bijeljine. Evo naleta domaćina preko Davidovića, Davidović se namješta, Davidović nezgodan pokušaj po zemlji u bliži ugao utakmice gdje su verovatno očekivali sva 3 boda. Đermanović, dubinska lopta, evo Kojčića, pa onda pokušaj desnom nogom Filipa Stojiljkovića, međutim nije uspio da pogodi okvir gola rezervista gostujućeg tima. Intervencija Kojčića,
reda gostujućeg tima. Kraj meča u Bačkoj Palanci, dakle Tekstilac OFK Beograd 2:0. Zaslužena pobjeda ekipe Tekstilca u meču protiv ekipe sa Karaburme.